Regionalna razvojna agencija Srem započela je sa organizovanjem predavanja na temu obuka za početnike u biznisu u Staroj Pazovi. Polaznicima obuke omogućena je edukacija i dobijanje sertifikata kako bi im se pomoglo u pokretanju sopstvenog biznisa. Pomoć mi prvenstveno zbog dobijanja finansijskih sredstava kojih ja trenutno nemam dovoljno za samo započinjanje biznisa. To je prvo i naravno edukacija, samo znanje uopšte u pokretanju tog biznisa i boljem poslovanju, pretpostavljamo naravno, i komunikaciji sa ljudima. Konkretno se uči pisanje i pravljanje biznis plana za pokretanje nekog sopstvenog biznisa. Znači, to je konkretno od tog biznis plana, odnosno od kakvoće njegove i kvaliteta zavisi da li će neko dobiti neki od trenutno kredita koji se nude preduzetnicima koji su u povoju. Sertifikat koji se dobija po završenoj obuci ima važnost kao i sertifikat od Nacionalne službe za zapošljavanje, a može biti od značaja prilikom konkurisanja za start-up kredite Fonda za razvoj u kojima učestvuje i Ministarstvo privrede. Ministarstvo privrede subvencioniše početnike u biznisu sa 30% bespovratnih sredstava, a 70% je kredit. Pored toga, isto je raspisano 20. aprila za početnike u biznisu jedan vid tih nekih bespovratnih sredstava, a to su subvencije do 50%, a 50% taj neki start-uper mora da isfinansira iz sopstvenih izvora finansiranja. Kancelarija za mlade Stara Pazova pomogla je pri organizaciji ove obuke u sklopu programa standardizovanog seta usluga za mala i srednja preduzeća i preduzetnike. U toku je 9. po redu obuka za početnike u biznisu u saradnji sa Regionalnom razvojnom agencijom Srem. Trenutno imamo 20 polaznika koji pohađaju ovo predavanje. Ovo je prilika da kogod ima interesovanje da započne sobstveni biznis, da dobije sve potrebne informacije na jednom mjestu. Program finansira Ministarstvo privrede, a realizuje se isključivo preko akreditovanih regionalnih razvojnih agencija u koje spada i Regionalna razvojna agencija Srem.